Dobar dan, drage učenice, i dobrodošli u video lekciju iz kemije. Tema današnje video lekcije su alkoholi, fenoli i eteri, nazivlje i fizikalna svojstva, a moje ime je Francis Novosel. Upoznat ćemo se s pojmovima alkoholi, primarni, sekundarni i tercijarni alkoholi, fenoli, eteri, hidroksilna skupina, alkoksilna skupina i heterociklički spojevi. Za praćenje lekcije pripremite bilježnicu i pribor za pisanje, računalo, udžbenik i zbirku zadataka. U učenju će vam pomoći simboli koje vidite na slici. Gore lijevo nalazi se simbol koji upućuje da zaustavite video lekciju i zapišete bilješke, odnosno odgovore u vaše bilježnice. Desno od njega je simbol koji označuje gledanje videozapisa. Dolje lijevo je simbol koji upućuje na pretraživanje interneta ili dodatne literature, a posljednji simbol stoji uz pitanja za razmišljanje. Ponovimo. Koja je zajednička strukturna značajka alkohola, fenola i etera? Molekule alkohola, fenola i etera sadržavaju kisikov atom koji je jednostrukom kovalentnom vezom vezan na jedan ili dva ugljikovodična ogranka. Općenite strukturne formule alkohola, fenola i etera su sljedeće. Za alkohole općenita strukturna formula je ROH, gdje R označuje ugljikovodični ogranak, odnosno alkil ili alkilnu skupinu. Za fenole općenita strukturna formula je AROH, gdje AR označuje aromatski prsten, odnosno aril. I za etere, općenita strukturna formula je ROR crtano, gdje su R i R crtano alkilne, odnosno arilne skupine. Kakve su strukturne osobitosti alkohola? Karakteristična funkcijska skupina molekula alkohola koja određuje njihova fizikalna i kemijska svojstva je hidroksilna skupina, odnosno OH skupina. Kisikov atom hidroksilne skupine jednostrukom kovalentnom vezom vezan je za ugljikov atom ugljikovodične okosnice molekule alkohola. Vezni kut COH blizak je tetraedarskom kutu i u molekuli metanola, najjednostavnijeg alkohola, iznosi 108,5 stupnjeva. Proučimo zajedno pravila za imenovanje alkohola. Alkohole s jednom hidroksilnom skupinom imenujemo tako da imenu najduljeg ugljikovodičnog lanca koji sadržava hidroksilnu skupinu ili imenu cikličkog ugljikovodika dodamo nastavak OR. Primarni alkoholi su alkoholi u čijim je molekulama hidroksilna skupina vezana za ugljikov atom na koji je vezana samo jedna alkilna skupina. Smjer brojanja najduljeg lanca počinje ugljikovim atomom na koji je vezana hidroksilna skupina. Taj broj se u imenu alkohola umeće neposredno prije nastavka O. Pogledajmo sljedeći primjer. Zbog tri atoma ugljika, ime ugljikovodičnog lanca u ovom alkoholu je propan. Smjer brojanja počinje ugljikovim atomom na koji je vezana hidroksilna skupina. Što znači da ispred nastavka O stavljamo broj 1. Ime ovog primarnog alkohola je propan-1-ol. U tablici na slici prikazan je homologni niz primarnih alkohola. U sekundarnim alkoholima hidroksilna skupina vezana je na ugljikov atom unutar lanca, odnosno na ugljikov atom na koji su vezane dvije alkilne skupine. Što možemo vidjeti na sljedećem primjeru. Ime ovog sekundarnog alkohola je propan-2-ol. Razmislite, što je zajedničko molekulama propan-1-ola i propan-2-ola?
Propan-1-ol i propan-2-ol su strukturni izomeri. Oni imaju istu molekulsku, a različitu strukturnu formu. Razlikuju se po položaju hidroksilne skupine. Ako je ugljikovodični lanac alkohola razgranat, osnovno ime spoja određuje najdulji lanac ugljikovih atoma koji sadržava hidroksilnu skupinu. Smjer brojenja daje prednost hidroksilnoj skupini, a ne substituentima. U molekuli tercijarnog alkohola, ugljikov atom za koji je vezana hidroksilna skupina, vezan je za tri alkilne skupine, što vidimo na sljedećem primjeru. Ime ovog spoja je 2,4-dimetil-pentan-2-ol. U sljedećem primjeru vidimo da hidroksilna skupina ima prednost pred arilnom skupinom, te je ime spoja 3-fenil-butan-2-ol. Riješimo zadatak 1. Strukturnim formulama prikažite konstitucijske izomere alkohola molekulske formule C4H10O, odredite njihova sustavna imena, te ih svrstajte među primarne, sekundarne i tercijarne alkohole. Četiri su konstitucijska, odnosno strukturna izomera alkohola molekulske formule C4H10O. Prvi je butan 1O. To je primarni alkohol, jer je ugljikov atom na koji je vezana hidroksilna skupina vezan na samo jedan ugljikov atom. Sljedeći je butan 2O, sekundarni alkohol. Ugljikov atom na koji je vezana hidroksilna skupina vezan je na dva ugljikova atoma. Treći je 2-metil-propan-1-ol, primarni alkohol. Ugljikov atom na koji je vezana hidroksilna skupina vezan je za jedan ugljikov atom. I posljednji je 2-metil-propan-2-ol, tercijarni alkohol, jer je ugljikov atom na koji je vezana hidroksilna skupina vezan sa tri ugljikova atoma. Ako je u molekuli alkohola na najdulji lanac ugljikovih atoma vezano više hidroksilnih skupina, umjesto nastavka ol dodaju se nastavci diol za dvije skupine, triol za tri skupine itd. s odgovarajućim brojčanim oznakama položaja hidroksilnih skupina. Pogledajmo na sljedećim primjerima. Ime prvog spoja je etan 1,2-diol. U molekuli su dva ugljikova atoma, na svaki od njih su vezane po jedna hidroksilna skupina. Ime drugog spoja je propan 1,2,3-triol. Na tri ugljikova atoma u molekuli vezane su po jedna hidroksilna skupina. I ime posljednjeg spoja je cikloheksan 1,2-diol. Na dva ugljikova atoma šesteročlanog prstena vezane su dvije hidroksilne skupine. Uz sustavna imena često se koriste i takozvana uobičajena ili trivijalna imena. Pa je tako etan 1,2-diol poznat kao etilen glikol, a propan 1,2,3-triol kao glicerol. Riješimo zadatak 2. Odredite sustavna imena sljedećih spojeva. Imena navedenih spojeva su pod A 3-metil-buta-1,3-dien-2-ol, pod B 3-etil-ciklopentan-1,2,4-triol i pod C 3-metil-but-1,N-2,3-diol. Kakve su strukturne osobitosti fenola? Iako imaju istu funkcijsku skupinu, fenoli i alkoholi su različiti spojevi. Fenoli su aromatski alkoholi u kojima je jedna ili više hidroksilnih skupina vezana neposredno na ugljikove atome aromatskog prstena. Najjednostavniji predstavnik fenola je hidroksibenzen ili fenol formule C6H5OH.
Molekula fenola je planarna, a vezni kut COH iznosi 109 stupnjeva. Razmislite i odgovorite. Je li spoj prikazan na slici alkohol ili fenol? Prikazani spoj je alkohol, jer hidroksilna skupina nije vezana neposredno na ugljikove atome aromatskog prstena. Njegovo ime je fenilmetanol ili benzilni alkohol. Kako se imenuju fenoli? Ime fenol služi kao osnova u tvorbi imena svih fenola. Numeriranje prstena počinje od onog ugljikovog atoma na koji je vezana hidroksilna skupina. Substituenti ili više njih trebaju dobiti što manje brojeve. Ako je u molekuli fenola vezan jedan substituent, koriste se i oznake orto, meta i para. Položaj na prstenu do hidroksilne skupine naziva se orto i označava slovom O, drugi do hidroksilne skupine meta označava se slovom M, te treći para koji se označava slovom P. Pogledajmo na primjerima. U prvom primjeru atom klora vezan je na drugi ugljikov atom, odnosno atom do hidroksilne skupine, pa je njegovo ime 2-klorfenol, odnosno ortoklorfenol. U drugom primjeru metilna skupina vezana je na trećem ugljikovom atomu, odnosno drugom do hidroksilne skupine, pa je ime ovog spoja 3-metilfenol ili metametilfenol. U trećem primjeru etilna skupina vezana je na četvrtom ugljikovom atomu, odnosno trećem od hidroksilne skupine, pa je ime ovog spoja 4-etilfenol ili paraetilfenol. I u posljednjem primjeru imamo dva substituenta, jedan je metilna skupina, drugi je atom klora. Ime ovog spoja je 5-klor-2-metilfenol. Uz sustavna imena, pri imenovanju derivata fenola često se koriste uobičajena ili trivijalna imena. Primjerice, krezole su metilni derivati fenola. Tri su strukturna izomera krezola. Prvi izomer krezola je 2-metilfenol ili ortokrezol. Drugi, 3-metilfenol, metakrezol. A treći, 4-metilfenol, parakrezol. Samostalno riješite zadatak 3. U svoje bilježnice nacrtajte strukturne formule molekula svih dihidroksiderivata benzena. Imenujte ih A kao derivate benzena i B kao substituirane fenole. Pogledajmo strukturu molekula etera. Eteri su organski spojevi u kojima su na kisikov atom dvijema jednostrukim kovalentnim vezama vezane dvije alkilne ili arilne skupine. Vezni kut COC kod najjednostavnijeg etera, dimetiletera, iznosi 112 stupnjeva. Eteri mogu biti simetrično substituirani kada su dvije iste skupine vezane na kisikov atom ili asimetrično substituirani kada su dvije različite skupine vezane na kisikov atom. Dva su načina sustavnog imenovanja etera. Prema jednom od njih, eteri se imenuju tako da se imena alkila, odnosno arila, navedu abecednim redom ispred riječi eter. Primjerice, etil, metil, eter. A pri imenovanju simetrično substituiranih etera, imenu alkila, odnosno arila, dodaje se prefiks di. Primjerice, dietil eter.
Prema drugom načinu, eteri se imenuju kao ugljikovodici kojima je RO skupina substituent. RO skupinu nazivamo alkoksi skupinom ili alkoksinom skupinom. Tako je primjerice CH3O metoksi skupina, a CH3CH2O etoksi skupina. Kao osnova imena etera bira se dulji alkilni lanac ili arilni substituent. Pogledajmo na sljedećem primjeru. U molekuli prikazanog etera uočavamo da je dulji alkilni lanac etan, a na njega je vezana metoksi skupina, pa je ime ovog etera metoksietan. Riješimo zadatak 4. Imenujte etere prikazane na slici na oba načina. U A slučaju na atom kisika vezane su dvije izopropilne skupine. Ovo je simetrično substituirani eter i njegovo ime je diizopropil eter, odnosno 2-izopropoksipropan. U drugom načinu imenovanja kao osnovu imena uzimamo propan. Na drugom ugljikovom atomu propana vezana je izopropoksi skupina. U B slučaju na atom kisika vezane su fenilna skupina i metilna skupina. Ime ovog etera je fenilmetil eter ili metoksi benzen. Benzen kao arilni substituent čini osnovu imena, a metoksi je skupina vezana na benzen. U C slučaju imamo dvije skupine vezane na atom kisika. Jedna skupina je etil, druga skupina je propenil. Ime ovog etera je etil propenil eter, odnosno na drugi način 2-etoksi-prop-1-n. Na drugom mjestu, odnosno na drugom ugljikovom atomu propena, vezana je etoksi skupina. U D slučaju dvije su različite skupine vezane na atom kisika, to su metil i propenil. Ime spoja je metilpropenil eter, odnosno 1-metoksiprop-1-n, jer je na prvom ugljikovom atomu propena vezana metoksi skupina. Što je zajedničko eterima i alkoholima? Molekule etera i alkohola iste molekulske formule su konstitucijski izomeri. Pa je tako, molekulska formula dimetil etera i etanola C2H6O, a njihove strukturne formule su različite. Riješimo zadatak 5. Nacrtajte kondenziranim strukturnim formulama strukturne konstitucijske izomere dietil etera. Molekulska formula dietil etera je C4H10O. A njegovi strukturni izomeri su 1. Dietil eter, 2. Metil propil eter, 3. Izopropil metil eter, 4. Butan 1 ol, 5. Butan 2 ol, 6. 2 metil propan 1 ol i 7. 2 metil propan 2 ol. Koliko ukupno strukturnih izomera ima dietil eter ako u obzir uzmete i alkohole iste molekulske forme? Kao što uočavamo, dietil eter ima ukupno 7 strukturnih izomera, 3 etera i 4 alkohola. Ciklički eteri u kojima je kisikov atom sastavni dio prstena često se imenuju tradicijskim, odnosno uobičajenim imenima. Neki od primjera cikličkih etera prikazani su na slici. To su furan, tetrahidrofuran, piran i tetrahidropiran. Ciklički spojevi koji u strukturi prstena sadržavaju neki drugi atom osim ugljikova atoma nazivaju se heterocikli ili heterociklički spojevi. Istražite koji su najčešći heteroatomi, koji su najvažniji heterociklički spojevi te gdje se upotrebljavaju.
Kako su fizikalna svojstva alkohola? Kao njihova funkcijska skupina, hidroksilna skupina uvelike određuje fizikalna svojstva alkohola. Zbog veće elektronegativnosti, atom kisika privlači elektrone iz veze s atomom vodika, pa je hidroksilna skupina polarna. Zbog polarne hidroksilne skupine, molekule alkohola povezuju se vodikom vezama, kako međusobno, tako i s molekulama vode. Prema tome, u odnosu na ugljikovodike slične relativne molekulske mase, alkoholi imaju viša tališta i velišta, kao što možemo vidjeti u tablici. Osim o vodikovim vezama, velišta alkohola ovise i o veličini ugljikovodičnog ogranka, odnosno o molekulskoj masi alkohola. Što je ogranak veći, velišta su viša. Dijagram na slici prikazuje ovisnost velišta o broju ugljikovih atoma. Uočavamo kako alkohol molekulske formule C3H8O, propan-2O, ima niže velište u odnosu na alkohol molekulske formule C4H10O, butan-2O, odnosno njegov strukturni izomer 2-metil-propan-2O. Također uočavamo kako strukturni izomeri koji su više razgranati imaju niža vrelišta u odnosu na ravnolančaste strukturne izomere. Pa je tako vrelište butan 2-ola 100 stupnjeva Celzijevih, a vrelište 2-metil propan 2-ola 83 stupnja Celzijeva. Što je izomer razgranatije, to je njegovo vrelište niže. Razmislite. Otapaju li se svi alkoholi dobro u vodi s obzirom na stvaranje vodikovih veza s molekulama vode? Prije nego odgovorite na pitanje, pogledajte pokus na sljedećoj poveznici ili skenirajte QR kod. Sva zapažanja zapišite u svoje bilježnice. Topljivost alkohola u vodi ovisi o duljini i razgranatosti ugljikovodičnog ogranka. Što je on dulji i manje razgranan, topljivost je manja. Samo se niži alkoholi poput metanola, etanola i propan 1-ola miješaju s vodom u svim omjerima. Što je broj ugljikovih atoma u molekuli alkohola veći, topljivost je manja. Alkoholi čije molekule imaju više hidroksilnih skupina, mogu ostvariti više vodikovih veza s molekulama vode, te se takvi alkoholi, poput etan 1,2-diola i propan 1,2,3-triola, također miješaju s vodom u svim omjerima. Kako su fizikalna svojstva fenola? Zbog polarne hidroksilne skupine, molekule fenola međusobno se povezuju vodikovim vezama kao i molekule alkohola. Kako aromatska jezgra snažno privlači elektrone kisikova atoma hidroksilne skupine, fenoli i njihovi derivati imaju visoka tališta i vrelišta, kao što možemo vidjeti na primjerima u tablici. Iako mogu ostvariti vodikove veze s molekulama vode, molekule fenola pokazuju manju topljivost u vodi u odnosu na jednostavne alkohole. Fizikalna svojstva etera. Zbog dva ugljikovodična ogranka vezana na atom kisika, molekula etera ne povezuje se međusobno vodikovim vezama. Stoga su eteri male molekulske mase, bezbojne tekućine karakterističnog mirisa, osim dimetiletera koji je plinovit. Vrelišta su etera ista ili malo više od vrelišta alkana sličnih molekulskih masa, ali znatno niža od vrelišta alkohola sličnih molekulskih masa, kao što vidimo na primjerima u tablici. Butan 1-ol, alkohol, ima najviše vrelište, 117 stupnjeva Celzijevih, dok dietil eter i pentan imaju vrelišta 35 stupnjeva Celzijevih, odnosno 36 stupnjeva Celzijevih. Kakva je topljivost etera u vodi? Zbog polarnosti kisikova atoma u molekuli etera, molekule etera s molekulama vode tvore vodikove veze.
Na topljivost etera u vodi utječe i veličina te razgranatost ugljikovodičnih ogranaka. Općenito možemo reći da se eter u vodi slabo otapa i zbog manje gustoće pliva na vodi. Istražite. Hoće li se eter i alkohol međusobno miješati? Za kraj ponovite i uvježbajte. Proučite primjere i riješite zadatke u svojem udžbeniku iz zbirke zadataka i odgovore i rješenja zapišite u svoje bilježnice. Hvala vam što ste o nazivlju i fizikalnim svojstvima alkohola, fenola i etera učili sa mnom. Srdačan pozdrav!